Pozicija sigurno koja ovom momku vjerojatno i najviše odgovara i imaće priliku da pokaže šta i koliko može. Pokušava Ivanić jednom pa drugi put vrlo dobro je uklizao Parađina, Njegoš Petrović pa Sanogo, Ivanić, još jedna dobra intervencija Parađine, Milunović, dijagonala tamo ka Ivaniću, ali se dobro postavio Parađina. 50-ak u dresu Partizana pre nego što je otišao u Francusku i Španiju. Ivanić. Nije do ove lopte mogao Rodić. Dobra intervencija Parađine. Borbu za opstanak u ligi, da vidimo Falcinelija, ne može ipak do lopte. Dobro je tu zatvorio Danilo Rađen. Aut izvodi Gobeljić. Pankov. Još jednom Gobeljić. Dugo putuje ova lopta i mali problemi tamo za Milovića koji je krenuo, ali onda je primetio da ne može da stigne do nje. Gobeljić. Ben. Pronašao je Nikolića. Nikolić ka Rodiću, dobra ideja, ali spora lopta Veljka Nikolića, dobra intervencija Parađine. Gavrić, ponovo Parađina. Da vidimo pisanje. Milunović pronalazi Rodića, ali nije uspeo Rodić da odigra ka Nikoliću. Osta posla tamo po desnom boku, odmremenom ima Dejan Parađina, ali za sada to dosta dobro obavlja. Za sada mogu da kažem da se korektno brane igrači Bačke, mada imala je Zvezda nekoliko dobrih prilika, a da defanzivci nisu uspeli da zaustave neke od napada. Bio je tu Aleksa Milojević, golman gosti već imao nekoliko odličnih odbrana. Gobeljić, Milunović, Ivanić ka Rodiću, evo nove prilike i biće samo novi korner. Dobri potezi sada Mirka Ivanića, dosta prostora sada za Nikolića. Nikolić neodlučan je bio i onda loše dodavanje. Ben ubacuje, odbranila se Bačka i u ovoj situaciji. Gavrić, Ben. Sada nema kornera, biće gol out i verovatno nećemo vidjeti gol u prvom delu. Dakle, 13 kornera izvela Zvezda, još 2 Bačka, dosta dobrih situacija. Jeste ovdje bila odlična procena pomoćnika, nije bio korner. Skoro 650 minuta Zvezda nije vadila loptu iz mreže. Lopta za Parađinu. Parađina, Juriga Boać. Ide sada lopta na bok, ka igraču koji je malo čas ušao, Velemir. Je u pitanju, pokušao tu da iznadi korner, ali nije uspeo da nadmudri Erakovića, na kraju. Parađin, broj 4, Nikola Kačmarević i sa broj 16, Nikola Martinović. Izlako do kraja!
Bravo!